8 sati i 45 minuta, vrijeme je i za naše sljedeće goste. Mimov Brass festival će se održati od 3. do 5. juna u Budvanskom Starom gradu u organizaciji nevladine organizacije Feral u okviru projekta Budvanske hronike. U okviru festivala bit će održana radionica za trube i trombone, takmičenje truba i trombona i jazz koncert Tribute Mimo. Projekat posvećen crnogorskom džez trubaču Nikoli Mimu Mitroviću nevladina organizacija Feral organizuje 2016. godine. Ovim povodom naši današnji gosti su Itana Lalović, projekt menadžer ove nevladine organizacije koju sam već navela Feral, doktor umjetnosti Ivan Ilić i profesor trube kao i koordinator ovog projekta Stefan Stešević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo Itana, nešto malo detaljnije da nam kažeš o samom projektu. Ti si lijepo navela sve ključne detalje, mogu da kažem. Eto, ja ću reći da mi ovaj projekat organizujemo od 2016. godine. To je bilo, da kažem, drugačije. Sada je već to postao festival, mogu reći. A tada su to bili džez manifestacije, džez događaji koji su također bili posvećeni Mimu Mitroviću. Eto, ove godine, posle kraće pauze zbog COVID-a smo se vratili, da kažem, i eto prvi put organizujemo masterclass, odnosno radionicu za trube i trombone, što nam je veliko zadovoljstvo, jer upravo je negdje i Mimova želja, bili smo negdje vođeni tim nekim njegovim željama u kreiranju ovog projekta i njegova želja je bila da se napravi međunarodna džez ljetnja škola za djecu. Tako da, eto, to su neki prvi koraci, mogu reći. I velika nam je čast i zadovoljstvo što će profesori na tom masterclassu biti upravo gospodin doktor umjetnosti Ivan Ilić i profesor trube Novak Mijović. Oni su obojica profesori Fakulteta muzičke umjetnosti Univerziteta u Beogradu. Pored njih tu je naš profesor trube, kao što ste rekli, Stefan Stešević, koji je koordinator masterklase, koji nam je puno pomogao oko organizacije djece i o tome će on detaljnije kasnije. I na masterklasu će također učestvovati Sara Piletić, ona je trubačica, članica Crnogorskog simfonijskog orkestra i profesorica trube također. I ona će predstaviti svoju knjigu u okviru masterklasa, o tome će više reći kolege. Korepetitor će biti profesor Davor Novak. I negdje, da kažem, kruna ovog festivala će biti taj 5. jun kada organizujemo takmičenje i nakon toga jazz koncert u Kasperu, jazz koncert Tribute Mimo, na kom će nastupiti Šule Jovović, Mimov dugogodišnji saradnik, Ivan Ilić, Novak Mijović, Sanja Ričković, Enes Tahirović i Martin Đorđević. Evo onda ćemo i profesore, doktore Ivane da razgovaramo malo sada i detaljnije kako je zamišljena sama i ta radionica, koja će biti vaša uloga u svemu tome. Evo, Itana je nešto rekla, ali iz vašeg ugla. Evo, ovako, ja sam saznao da imamo zapravo dosta veliki broj polaznika, što me jako raduje da zapravo deca još uvijek hoće da se bave živom i zdravom muzikom. I to je ono što je negde najvažnije i ono što prenosi Mimovu ideju, jer ako je neko bio od muzičkog roda i pravi muzički rodoljub, to je bio Mimo Mitrović i on je svakako uticao i na moju karijeru i na karijeru mog kolege Novaka Mijovića, tako što nas je jako podržavao kad smo baš u tim nekim ranim godinama ili možda da kažem, eto, kasnim tinejdžerskim godinama krenuli uopšte da se interesujemo i bavimo džezom. On je bio tu i nekako nas je uzeo i pod svoje krilo i u svoje ruke, onako nas gurnuo u svet. Tako da je zaista za mene ovo jedno jako emotivno produžavanje cele priče i muzičke priče, a to će izgledati tako što ćemo raditi dvokratno. Znači, ovo nije seminar koji će onako da prođe malo i onako usputno, nego se zaista posvećujemo toj deci. Imamo dvokratne prepodne, popodne, prepodne je rad na instrumentu, popodne je rad na muzici sa korepetitorom, znači zaista jedan posvećen rad koji bi trebalo deci da malo, nadam se, i gurne vetar u leđa i želju dalje da nastave da se bave svojim instrumentima i da odrastaju u jednoj zdravoj muzičkoj sredini koja utiče na duh zapravo najviše. Ukazali ste, prije nego što porazgovaramo i sa Stefanom, da ste iznenađeni bili da još uvijek postoje djeca koja su zainteresovane za takvu muziku. Da li to znači da je prethodnih godina možda negdje izgubljena ta želja da se djeca bave muzikom i uopšte umjetnošću,
Da li se to sada vraća na noge i da li je ovo zapravo način da se to i ostvari? Pa ovo jeste svakako način. Ja ne bih rekao da su deca prestala da se bave time, ali kako su deca napadnuta ovim tehnološkim spravama koje ih okružuju i koji ih bombarduju praktično gomilama nekih informacija koje su na neki način možda i plasirane, jer najteže je obuzdati umetnost i najteže je obuzdati taj moment kreacije, a mladi ljudi jesu kreativni i treba im ponuditi sadržaje i zaista moram da se zahvalim NVO Feralu što drži tu vatru kreativnosti i umetnosti, pogotovo evo što se tiče i džez muzike i brass instrumenta, tako da zaista jedno veliko hvala i bravo na vašem trudu i učinku dosadašnjem i održati ovako jedan festival koji ima veze i sa džezom i sa brasom i koji negde uzdiže jednog od najvažnijih muzičara ovog podneblja. Stvarno je jako važno i mnogo bitno i dobro je da deca imaju kontakt sa tim. Stefane, ti kao i koordinator, da li je bilo teško sve to organizovati, osmisliti i realizovati? Tačnije, evo, bit će realizovano tek, ali vjerovatno ste već sve i zamislili. Pa jesmo, mi smo imali želju ovo da organizujemo i 2020. godine, ali smo nažalost bili prekinuti, tako da smo imali otprilike koncept kako to bi željeli sve da izgleda. I je vrlo interesantan zato što je upravo festival koji je ujedno i takmičenje i masterclass. Znači nije tipično takmičenje gdje se djeca samo pojave, odsviraju i idu kući, što se kaže. Nije ni masterclass, već to dvoje u jedno. Jer želimo da nagradimo one najbolje učesnike i takmičare, a opet da ponesu nešto sa sobom. I ponijeće mnogo toga zato što će prije svega biti jedno lijepo, ali korisno iskustvo za njih. Mnogo će naučiti jer, kao što je rekao profesor dr. Ivan, da znači to su 2 dana intenzivnih radionica gdje se radi s djecom po cijeli dan. Mala je, mislim, iako ih ima dosta, ali opet to je mala grupa i mogu se svima posvetiti. Tako da meni je samo žao što nije bilo još više djece, ali evo da ih podstaknemo da u buduće i kolege sljedećih godina kada se bude organizovalo šalju svoju djecu jer je baš onako veoma interesantno, praktično, a mnogo značajno za djecu. Jer evo, bila je pauza i ovo je baš pravi podstrek na kraju školske godine da ne zaborave instrumente, da ne odu samo na plažu. U nadi da će i tokom sezone da nastave u tom. I tokom ljeta malo da vježbaju i ponesu mnogo lijepih utisaka, uspomena i dosta novog znanja, što je vrlo važno. U pitanju je takmičenje također. Šta se očekuje onda i od pobjednika, ako tako mogu reći? Šta on može očekivati od organizacije? Pa evo ovdje sa nama danas i ova plaketa kao trofej za nagrađene. Znači, na tome svečanom završnom i koncertu, koji jedno će biti takmičenje, žiri će preslušavati učesnike i naravno ocjenjivati, ali vjerujem da će tu biti i uticaja jer će ih oni upoznati 2 dana prije, znači nije samo da su nastupili taj dan i ako im se nešto desi, već oni upoznaju tog učesnika, to dijete 2 dana, imaju priliku s njim da sviraju, da ga baš dobro, onako što se kaže, iskeniraju i podstaknu možda da nešto unaprijedi u toku ta 2 dana, da bi moglo još bolje da nastupi na tom završnom takmičenju. Tako da, eto, svi se radujemo tome. Bilo je malo nezgodno, naravno, i užurbano organizovati neke stvari, jer je isto sad kraj školske godine, pa djeca imaju više obaveza, ali evo, Bogu hvala, došao je taj dan, sve se lijepo na kraju počinje. Nadam se da će tako i završiti i onda da ovu tradiciju nastavimo i dalje. Naravno, za sve ono što je lijepo i što je i sfera njihovog interesovanja mogu pronaći vremena i pored svih obaveza koje imaju u školi. Evo, kad smo već pomenuli samu pauzu zbog pandemije koju, evo, nikako da prestanemo da vas spominjemo, da li je to na vašu organizaciju uticalo možda produktivno ili ne?
Pa, na neki način se sve to, što smo planirali, taložilo. Pa negdje vjerujem da će to sve, što će se desiti narednih par dana, biti još, da kažem, intenzivnije i ljepše i bolje. Mi smo prikupljali ideje i sad ćemo nastaviti da ih realizujemo i što se tiče ovog projekta i što se tiče drugih projekata. Tako da o tome ćete svakako biti obavješteni. Ali možemo li čuti neke naznake? Pa evo, mogu da najavim već 19. juna da ćemo imati Srdaladu, mediteranski događaj Srdalada. Eto, o drugim detaljima bih kasnije, jer sad sve dogovaramo, ali eto, to će biti jedna lijepa mediteranska noć sa mediteranskom muzikom, klapskom muzikom i specijalitetima od srdele, koja je istorijski značajna za Budvu, kao namirnica. Eto, tako da, uskoro ćemo vam dati i više detalja što se toga tiče. A što se tiče ovog projekta, ja stvarno moram za kraj da pomenem sve one koji su saradnici, koji su projekat podržali. To je prije svega opština Budva, koja nas je podržala konkursom za nevladine organizacije, agencija Unibrand Communication, koja nam je kreirala vizualni identitet i koja to radi od samog početka, turistička organizacija Budve, Vodovod Budva, Komunalno Budva, Akademije znanja, kompanije Rockler i San Raf, da nekog ne zaboravim, Tala Sem, Tera Taxi, i u muzeji galerije Budve, naravno, koji su nam pružili prije svega lokaciju za masterclass i organizacijonu podršku, i Kasper Bar, gdje će biti jazz koncert 5. juna uveče. Evo još za kraj da i vas pitamo po vašem mišljenju koliko je upravo i ta pandemija koju smo već i spomenuli mogla uticati produktivno kada je u pitanju muzička akademija i kada je u pitanju muzika i umjetnost uopšte. Pa, evo, pronalazili smo načine da održimo nivo rada. Znam da sam po prvi put tokom prošle školske godine zapravo radio časove improvizacije online. To je bila prava improvizacija, ali eto, snalazili smo se i studenti su zapravo bili voljni da probaju nove stvari i da zadatke šalju u nekoj audio formi, da, eto, pronalazili smo načine zapravo da možda su i bili slobodniji? Pa bili su vremenski slobodniji i onda su imali, nisu imali mnogo gde da idu, pa su onda sedeli kući i radili, što je zapravo bilo dobro. Baš sam razgovarao sa profesorima, kolegama, i kao, ovo super funkcioniše, kao, ajde da ih teramo da više rade od kuće, ali zapravo jako je važno, pogotovo za jazz muziku, taj neposredni kontakt muzičara. To je možda najbitnije, pošto ja između ostalog držim i nastavu ansambla, i nekako se zapravo prirodno nametnulo da im kažem, ansambl je vaš glavni predmet. Jer 98% muzike koje ćete ikad svirati, dragi moji studenti, će biti u nekakvom ansamblu. I baš učenje te saradnje, a u jazz muzici je to najvažnije, taj neposredni kontakt. Znači, nema mnogo nota, nema mnogo papira koji nas opterećuju u tom smislu. I tako da i nekakva promišljanja uopšte u tom smislu šta je važno za ovu muziku, šta je uopšte važno za muziku i šta je važno za naročito jazz muziku su nekako došla na red, tako da, eto, pandemija je doprinela, mislim, ako je neko mogao da izvuče nešto iz ovoga, ljudi su izvlačili nekakve pouke i nekakve promišljanje uopšte celokupnog muzičkog okruženja. Stefane, da li će biti još koordinacije možda u nekom narednom periodu, da li si planirao nešto? Pa evo, nadamo se prije svega da se i hoćemo, potrudit ćemo se maksimalno da se festival održi, da sljedeće godine bude još svečaniji i bolji. Tako da vidjet ćemo, će li preko ljeta možda nešto biti, još nekih aktivnosti, ali trudit ćemo se da djeci donesemo nešto novo, da im donesemo izvore znanja, profesore sa strane, da jednostavno kroz neko novo iskustvo koje je veoma važno za njih mogu sticati znanja i motivaciju. To je jako važno za njih da se jednostavno motivišu, inspirišu, da imaju neki razlog zašto to rade, da imaju na koga da se ugledaju i koga da čuju. Tako da i ja sam kao mali išao i kod profesora Novaka Mijovića na sličan seminar koji je tada organizovao Željko Vasović. On je započeo nešto oko tih seminara sa džezom. Nažalost nije potrajalo, ali to su jako lijepa iskustva. Djeca puno ponesu, to su uspomene za cijeli život, ali prije svega važno znanje i praksa koju dobiju.
Ja se zaista nadam da će tokom cijele godine se nešto slično ovome organizovati, da ne ostane samo u tim nekim ljetnim mjesecima kada imamo dosta festivala i da će djeca imati prilike, ali ne samo i djece, nego i stariji, da tokom cijele godine uživaju i u raznim seminarima, ali i koncertima i sve ono što vi zamislite i smislite da realizujete. Tako, pa inače ovaj projekat smo do sada realizovali u aprilu, jer je to i Međunarodni mjesec džeza i međutim ove godine zbog COVID i svega nismo znali da li će moći, bili smo malo uplašeni jer smo već imali iskustvo, smo morali da stanemo u nekom periodu 2020. Tako da smo čekali malo duže i onda se stabilizuje situacija. Jeste, onda se sve to malo odužilo, ali u perspektivi je plan da to bude u aprilu, kada naravno i manje opterećenje, i manje gužve i manje nekih događaja oko nas i tako. Neka bude svakog mjeseca u godini jednom. Hvala vam veliko na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Nadam se da će sve uspješno proći, a nema sumnje za to.